što vam je poznato, noćas je avionom Vojske Republike Srbije iz Republike Severne Makedonije u Beograd transportovano 12 pacijenata povređenih u požaru u diskoteci u Kočanima. Od toga 9 pacijenata primljeno je u urgentni centar Kliničkog centra Srbije, a troje njih na Vojno-medicinskoj akademiji. Odmah po prijemu kod pacijenata su započete i završene dijagnostičko-terapijske procedure. 7 od njih zbrinuto je u uslovima operacione sale tokom noći, znači ekipe su radile do jutra. Kod povređenih se radi o pekotinskim povredama koje zahvataju od 2 do 28% telesne površine. Ovo je inicijalna procena. Od toga je značajno naglasiti da svi pacijenti pokazuju simptome i znake oštećenja, odnosno kontakta sa toksičnim gasovima koji nastaju tokom požara. Neki od njih imaju i opekotine donjih respiratornih puteva nasledno vrelim vazduhom. Za sada se povrede klasifikuju kao teške telesne povrede, opasne po život. Mi smo noćas radili zajedno sa kolegama iz urgentnog centra, na čemu im zahvaljujem, i zajedničke ekipe su iznele ovaj posao u najbolji mogućoj meri. Sve vreme smo sa kolegama sa Vojno-medicinske akademije. Imamo li informacije da li se nešto Za sada ja nemam dalje informacije, ukoliko bude potrebno, mi smo spremni za to. Ali kakve su prognoze što se tiče kod nas? Nezahvalno je kod opekotinskih povreda. Posebno je loše procenjivati prognozu u odnosu na procenat opekotina kod onih koji imaju respiratornu komponentu. To će se u narednim danima iskristalisati. Profesore, rekli ste da je 7 pacijenata operisano noćas, ovih drugih dvoje, šta je sa njima i koje su starosne granice pacijenti, pošto je saopšteno u Makedoniji da je najviše povređenih između 14 i 25 godina? Uglavnom, kod nas su pacijenti od mlađeg životnog doba, od 18 do 35 godina života. Oni nisu operisani, oni su obrađeni svi uslovima operacione sale, prebijeni, i njihovo lečenje se nastavlja, jer lečenje opekotinskih povreda je jedan dugotrajan proces koji zahteva dane i nedelje lečenja. Drugih dvoje još pacijenti? Oni su jedinice intenzivnog lečenja, od njih je jedan pacijent na mehaničkoj ventilaciji, on je najteže povređen, tu su opekotinske povrede zakrvnog stabla vrlo ozbiljne.